Ministar Udovičić, predsjednik Fudbalskog saveza Srbije Kokeza i gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović presikli su Vrpcu, čime je zvanično otvoren Borčev stadion. Ovo je prilika da decu okrenemo sportu, da od najmlađih nogu krenu da treniraju, da se aktivno bave sportom. 2019. godine Fudbalski savez Rasinskog okruga doneo je odluku da teren u Bivolju kompletno renovira i sredi kako bi dolazeće generacije imale gde da grade svoje fudbalske karijere i stasaju u velike i odgovorne ljude. A u svemu tome velika podrška je Ministarstvo omladine i sporta. Možemo kažemo da je ovo bio sinonim poraza, neuspeha, danas je apsolutno sinonim pobede i uspeha. I zbog toga danas možemo da kažemo da smo jedan tim, svi zajedno, i da smo uradili neke dobre stvari, ne samo za sport i za fudbal, već i za sve građane grada Kruševca. Rasinski okrug je jedan od regiona sa najviše klubova u Srbiji, a predsjednik Fudbalskog saveza Srbije Slaviša Kokeza najavio je do kraja godine donaciju još jednog fudbalskog terena sa veštačkom travom. Da ćemo do kraja godine donirati jedan teren sa veštačkom travom gradu Kruševac, odnosno Fudbalskom savezu Rasinskog okruga, a grad Kruševac i Fudbalski savez Rasinskog okruga će odlučiti gde će biti postavljen taj teren. Po otvaranju novog terena, predsjednik Fudbalskog saveza Rasinskog okruga Vladan Gašić iznao je svoje utiske. Utisci prelepi posle i ovako predivnog dana i punih tribina i koliko ljudi je bilo na samom otvaranju, stvarno je jedan prelep događaj i posle koliko već 5-6 godina od onog stanja terena kakav je bio, doveli smo do toga da borac i svi klubovi u Rasinskom okrugu imaju adekvatne uslove za sam napredak i rad. Otvaranje novog stadiona bila je ujedno i prilika da se najboljima u okružnim i gradskim ligama dodele pehari, dok su klubovima Rasinskog okruga uručeni novi dresovi. Nakon oficijalnog dela odigrana je utakmica između omladinaca Fudbalskog kluba Trajal i Napredak, koja je završena rezultatom 1-1. Utakmicu su sudili Novak Simović, Dalibor Đurđević i Milovan Ristić, naše uvažene internacionalne sudije.